Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Posle višesatnih pregovora u Briselu postignut je dogovor Beograda i Prištine o tablicama. Dogovoreno je da će Beograd prestati da izdaje registarske tablice sa nazivima gradova na Kosovo i Metohiji, dok će Priština obustaviti dalje radnje u vezi sa preregistracijom vozila, saopštio je visoki predstavnik za spoljnu politiku Evropske unije Josep Borelj. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković kaže da smo sačuvali mir, ostaju KM tablice. Kako javlja dopisnik RTS-a sa administrativnog punkta Jarinje, vozačima sa KM tablicama pripadnici kosovske policije ne uručuju ni opomene, što je do sada bila praksa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da je zadovoljan ishodom dogovora u Briselu, kao i time što smo sačuvali mir za naš narod. Ističe da je jedan uslov ispunjen, a da preostaje formiranje zajednice srpskih opština. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je jutro sa predsednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i sa srpskim članom predsedništva Bosne i Hercegovine Željkom Cvijanović. On je istakao da su konkretizovali ideju o izgradnji memorijalnog kompleksa u Donjoj Gradini Jasenovac. "Bićemo spremni da uložimo desetine miliona evra", rekao je Vučić i dodao da je to jedna od najvažnijih stvari koje treba zajednički da uradimo. Željka Cvijanović je naglasila da je Srbija važan partner za sve strateške projekte i dodala da, pored postojećih projekata, među kojima je i izgradnja autoputa, postoji interesovanje i za izgradnju aerodroma u Trebinju. Milorad Dodik je rekao da je bitno da se nastavi saradnja na projektima. Srbija, kao garant Dejtona, stoji iza toga i ona ne okleva da podrži teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Na današnjoj sednici vlade Srbije formirana je međuresorna radna grupa koja će se baviti kvalitetom vazduha, u kojoj će biti uključeni gradonačelnici najvećih gradova u Srbiji, uključujući i Beograd, a koja će se baviti unapređenjem kvaliteta vazduha kako bismo u kratkom vremenu uradili pozitivne stvari koje mogu da se odraze na njegov kvalitet. Ana Brnabić je u okviru obilaska prve deonice linijskog parka u Beogradu zajedno sa gradonačelnikom Aleksandrom Šapićem rekla novinarima da vlast sistematski radi na unapređenju životne sredine. Premijerka je poručila i da ne očekuje da će Evropska komisija postupiti po preporukama koje je usvojio Evropski parlament u vezi sa Srbijom, jer ističe ne vidi ni jedan pravni osnov za to. Škola kao nacrtana za vas. Naziv je samostalnog društveno-odgovornog projekta Eurobank Direktne, koji se sprovodi uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja od 2018. godine. Zahvaljujući sredstvima prikupljenim humanitarnom kreditnom karticom Eurobank Veliko srce, učenici i profesori Staropazovačke ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić dobili su savremeno opremljen kabinet u kome će se odvijati finansijsko računovodstvo i administrativna obuka. Za ovo virtuelno preduzeće Eurobank Direktna, koje od 2018. godine sprovodi samostalni društveni odgovorni projekat Škola kao nacrtana za vas, izdvojila je donaciju u vrednosti od 650.000 dinara, istakla je Slavica Pavlović, predsednik izvršnog odbora Eurobank Direktne. Do danas Eurobank Direktna je uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u okviru pomenutog projekta opremila 12 računarskih kabineta, odnosno više od 5.000 srednjoškolaca, dobilo je bolje uslove za učenje, istakao je na konferenciji Zoran Kasalović, državni sekretar u Ministarstvu prosvete. Donacija će doprineti kvalitetnijem obrazovanju budućih bankara i ekonomskih stručnjaka koji se obrazuju u Staroj Pazovi. Složili su se i pomoćnica predsednika opštine Stara Pazova Nataša Milić Miloš i direktor škole Vladimir Marinkov. U inovacionom startup centru Stara Pazova održan je Info dan i motivaciona obuka na popularizaciji inovatorstva i metodologiji startupa, kome su prisustvovali učenici završnih razreda gimnazije Branko Radičević i tehničke škole u Staroj Pazovi. Zahvaljujući regionalnoj razvojnoj agenciji Srem, na primjeru ličnih inovativnih ostvarenja mladih predavača Nemanje Bamburaća i Vladimira Laloševića, učenicima je prikazan put od same ideje
do njene uspešne realizacije i potencijalnog tržišta. Regionalna razvojna agencija Srem pruža programsku, mentorsku i pravnu podršku svima koji žele da pokrenu sopstveni biznis u oblasti inovacija, istakao je Milan Mirić, direktor regionalne razvojne agencije Srem. Naredne nedelje biće raspisan konkurs za buduće stanare, korisnike inovacionog startup centra u Staroj Pazovi. Tri najbolje inovativne ideje, pojedinci ili timovi kao nagradu dobit će laptop računar, dok bi mentorski programi krenuli naredne godine. Pomenute projekte finansira Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj, a sprovodi opština Stara Pazova i regionalna razvojna agencija Srem. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave danas svetog mučenika Stefana Dečanskog. U narodu praznik se naziva Mratin dan. Sveti mučenik Stefan Uroš III. Nemanjić, poznat kao Stefan Dečanski, sin je kralja Milutina i otac cara Dušana. Oslepljen 5 godina proveo je kao zatočenik u Carigradu, zadivljujući svojom mudrošću i krotkošću. Kako uči pravoslavlje, kada se navršilo 5 godina tamnovanja, javio mu se Sveti Nikola i vratio mu vid. Zato je današnji praznik zavetni dan za sve koji boluju od očnih bolesti. U znak zahvalnosti Sveti Stefan podigao je hram Visoki Dečani. U narodu se i danas čuje Sveti Mrata, sneg na vrata, čime se označava početak hladnog i snežnog perioda godine. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 13 do 14 časova bez struje će ostati 2 ulice u Staroj Pazovi. 21. oktobra od brojeva 25 i 28 do kraja ulice i Podunavskog partizanskog odreda od ulice Jana Sikore do kraja ulice. Vreme sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima i u većem delu dana suvo vreme, a na planinama se očekuje slab sneg, vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, najviša dnevna od 8 do 12 stepeni. Novo na oblačenje uz pad temperature i kišu stiže nam već od subote. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.